Diabate. Napad od Dani čeka Diabate, centar šut na Ricarda, Ricardo nema gola. Svog čuvara, bolje od Kofmana u skoku, gledamo još jednom. Za malo pored desne stative gola koji čuva Nguyen, Partizan je u ovom 36. minutu bio najbliži vojstvu. Dobar skok Ricarda, naskočio je iskusnog štopera slovackog, ali nije uspeo da pogodi gol. Centar šut Natka. Skočio je Vujočić, Traore pokuša, penali je ovo za Partizan. Da, da, da! Prilika da Partizan dođe do prednosti. Zvižduk za izvođenje penala. Natko gađa i pogađa i dalje ne pogrešim. Partizan od 41. minuta vodi 1-0 protiv Slovackog. Natko je posle Nguyena u jednu stranu. On pogodio drugo, ako se ne varam, Florijanu Kajncu je odbranio 11 terac u utakmici protiv Kelna, protiv Natka nije imao apsolutno nikakvu šansu. Doski. Velike gužva, odbitak, brani Popović. Velika šansa za češki tim i Popović sjajno reaguje. Odlična reakcija Popovića zaista, velika gužva, ponovo odbitak. I sjajni Popović. Tirala je lopta Filipovića, ali nije prevarila golmana Partizana. Bio je na krivoj nozi, ipak je uspeo da odbrani. Kalabiška. Njegov centaršut, lopta dugo putuje, Tomić. Može li Popović, može da bokse, Tomić pokušava, 1-1. 73. minut, češki tim stiže do izjednačenja. Fudbaler koji ušao u drugom poluvremenu, postiže gol. Boksa ovoj loptu. Aleksandar Popović, gledamo još jednom. Tomić je prihvatio na grudi i ona kroz šumu nogu stiže do gola. Slovacko stiže do 1-1.